Gospodine predsjedavajući, kolegice i kolege, želim vam ukazati na jedan problem koji je ulaskom Hrvatske u Europsku uniju postao i europski problem. Prije 20 godina i nešto više od toga u Hrvatskoj je, kao što znate, bio rat i nakon toga zaostalo je dosta neeksplodiranih sredstava, odnosno mina. Danas gotovo petina stanovništva Hrvatske živi u blizini minski sumnjivih područja. Iako su hrvatske vlade od 1998. na ovamo preko Hrvatskog centra za razminiranje za ovaj problem izdvojile preko 320 milijuna eura, još uvijek problem nije riješen. Dakle, ostalo je još 651 četvorni kilometar koji je sumnjiv i oko 74 tisuće evidentiranih mina. Te mine su prvenstveno sigurnosni problem, ali naravno i ekološki i ekonomski. Zbog toga ovim putem u Europskom parlamentu želim ukazati na ovaj problem kako bi se što prije riješio. Hvala. Danke vielmals, Herr Koumoutsakos. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Ο Σεπτέμβριος είναι μήνας αφετηρίας και επιστροφής στο σχολείο. Όμως, η 14χρονη Χάνα από την Αγγλία, ο 15χρονος Μπάρτ από την Πολωνία και ένας 14χρονος μαθητής από τη Ρώμη